U Trebinju je danas organizovan susret partnerskih udruženja komunalnih preduzeća iz Republike Srpske i Srbije i privrednih komora Srpske i Srbije. Ovo je prvi korak u saradnji između dva udruženja i dvije privredne komore. Cilj je rješavanje problema sa kojima se susreću komunalna preduzeća i unapređenje djelatnosti ovih preduzeća. I sve one probleme komunalne koje ima i Vršac, i Beograd, ima i Trebinje i Novi Grad. Želimo to sve da popravimo, da dignemo na jedan veći nivo i drago mi je da su moje kolege rekle da je Trebinje jedan čist i uredan grad. Hvala. Najveći problem zajednički je ono što mislimo, znači tu moramo dosta da radimo na edukaciji. Znači dovoljno je, recimo, iako svi imamo i dovoljno i komunalnih sudova za odlaganje otpada i vozila, ali ono što je bitno, moramo da radimo na procesu razvijanja reciklaže, da probudimo svijest kod ljudi koliko je bitno da se otpad odlaže kako treba. Iz Privredne komore Republike Srpske i Srbije su istakli da je od izuzetnog značaja razmjena iskustava ova dva preduzeća, te samim tim pronalazak što boljih rješenja za sve probleme, te bolji rad, djelovanje i uslovi za ova preduzeća. Iz Privredne komore Srbije navode da je trenutna pandemija virusa korona izazvala probleme i u radu komunalnih preduzeća, te je pored finansijskih problema prisutan i manjak radne snage. Kompletno rešenje, ja ću slobodno reći, jeste u tome i ja ću se zalagati da na zajedničkim ovim sastancima to i radimo, jeste da radimo reformu komunalnog sektora. Suština reforme komunalnog sektora je da se stvari postave na svoje mesto i da, jel tako, imamo jedan sektor koji je onako žilav i koji će moći da odgovori novim zahtevima. Drago nam je da ćemo pokušati na određene načine da zajednički rješavamo određene probleme, apliciramo na određene projekte. Također ono što će biti vrlo značajno, što će, da kažem, pokazati nekakav put u kom će smjer ovo sve ići, to će biti ovi B2B susreti koji će se održati u sklopu Evropske mreže preduzetništva na današnjem sastanku i privrednici će na osnovu toga vidjeti da li ja sigurno hoće, ima smisla da se ide dalje, a iće se sigurno, jer ovo je nešto kad ljudi zajedno razmijenu iskustva, vidjet će koje su potrebe, koji su zajednički problemi i tako dalje. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić je rekao da mu je čast što se ovaj susret održao u Trebinju, jednom od najčistijih gradova u regionu, te dodao da se nada što boljoj saradnji između komunalnih preduzeća i privrednih komora. Ovaj sastanak je organizovala Privredna komora Republike Srpske. Sljedeći će biti održan u Beogradu, gdje će biti potpisan sporazum o saradnji komunalnih preduzeća Republike Srpske i Srbije i privrednih komora.